Danas razgovaramo o sportu, konkretnije o plivanju. Dvoje uspješnih plivača danas je u mome društvu, to je Kenan Dračić i Zerina Vrabac. Kenan Dračić se upravo vratio iz Slovenije, gdje je predstavljao Bosnu i Hercegovinu na jednom od najjačih plivačkih takmičenja u regionu i gdje se okitio medaljama. Prije svega, Kenane, dobar dan, čestitke na osvojenim rezultatima i hvala na izvanom vremenu. Dobar dan, hvala. Evo, kao što rekao, vratili ste se tek iz Slovenije, ekipa se je li tek vratila iz Slovenije, gdje si predstavljao našu zemlju na jednom jako velikom plivačkom takmičenju, osvojio si 3 medalje, je li tako? O kakvom plivačkom takmičenju se radi? Da, riječ je o mom iskreno prvom reprezentativnom nastupu na takmičenju 4 zemlje, Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Na ovome takmičenju je bilo dosta takmičara iz ove 4 zemlje, te sam ja nastupio u 5 individualnih utrka, to su bile 100 delfin, 200 mješovito, 50 delfin, 50 kraul i 400 kraul. Te također u štafetama, gdje sam zajedno sa svojim kolegama iz reprezentacije predstavljao svoju zemlju. I koje medaljama si se okitio ovaj put? To su bile 2 bronzane medalje iz discipline 100 metara delfin, koja je meni iskreno i najdraža disciplina, i 200 mješovito. Što se tiče tvog puta ka tim medaljama, koliko ti je ovo bilo teško, zapravo naporno osvojiti medalje s obzirom na konkurenciju? Kakva je ovo bila konkurencija? Pa, ovo je jedno od jačih regionalnih takmičenja, te konkurencija bila veoma jaka, a i uz našim vrlo skromnim uslovima, koji su sada još gori, jer nemamo adekvatnog bazena za treniranje, bilo je vrlo teško, ali evo, uspjeli smo nekako. Ko je bio u timu? U timu su bili najbolji plivači Bosne i Hercegovine. To su bili, na primjer, Iman Avdić, Afan Salispahić i mnogi naši rekorderi i osvajači zlatnih medalja na državnim prvenstvima. Također, nedavno ste bili na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine, ponovo ostvarili ili tako dobre rezultate, evo da se malo osvrnete i na ovo prvenstvo. Tako je, na državnom prvenstvu su bili veoma dobri rezultati u kategoriji 2006-2007. godište. Ja sam osvojio dosta medalja i ostvario dosta značajnih uspjeha, između kojih je i norma za Komen Kup, jedno od jačih takmičenja u Evropi za juniore u plivanju. Što se tiče tvoje karijere, evo i sam spomenuo da si osvojio dosta medalja do sada, zlatni, srebrni i bronzani. Kako ocjenjuješ evo dosadašnje rezultate što se tiče tvoje karijere? Koliko si zadovoljan? Pa ja sam vrlo zadovoljan svojim rezultatima, iako naravno uvijek mislim da može bolje, a naravno to bi bilo još i lakše možda uz neke bolje uslove. Što se tiče najboljeg tvog rezultata, koji je bio? To je bio na 100 metara delfin. Zapravo sada u Mariboru je bio moj najbolji rezultat, 58-62. Te je to ujedno i norma za Komen Kup i evropsku i centralno evropsku. Najdraža disciplina reče da ti je delfin, je li tako? Da. Zbog čega? Pa to je najdraža disciplina, ujedno zbog toga što mi najbolje ide, a i zato jer je to je jedna od najboljih disciplina koju je plivao moj idol u plivanju, to jeste Michael Phelps. Evo, to me također zanimalo, da li evo imaš neke idole, zbog čega upravo Michael Phelps? Mada evo, mnogi znaju šta je on uradio u svijetu plivanja.
Pa da, on i drži, ja mislim, rekord za najviše osvojenih zlatnih medalja na jedno olimpijskim igrama, kada je osvojio 8 zlatnih medalja u svim svojim trkama koje je plivao na tome, na toj olimpijadi, i zbog njegovog nevjerovatnog plivanja jednostavno on je moj jedan. Tako je. I što se tiče plivanja, kada si krenuo baviti se upravo ovim sportom? Pa krenuo sam se baviti sa 6 godina. Prvobitno je bilo tako da bih naučio plivati, ali onda mi se taj sport svidio i jednostavno sam ga zavolio i sada je ono što želim da radim. Koliko ti je naporno zapravo baviti se ovim sportom i koliko sedmično treniraš? Sedmično imam 4 treninga u bazenu i 5 treninga u teretani, te nedostatak, po mom mišljenju, plivačkih treninga nadopunjujem tom nekom fizičkom formom. Nedostatak treninga, ali evo ipak dobri rezultati, kako tebe, tako i drugih kolega iz kluba, pa i iz drugih klubova na kantonu i u gradu. Kako to komentarišete? To znači samo jedan veliki trud i volja ipak, bez obzira na uslov. Pa da, iako su uslovi veoma loši, sve se može sa dobrom voljom, željom, upornim radom i naravno kada se pliva sa srcem. A ti plivaš srcem? Da, uvijek. I reci mi, kakve su ti ambicije što se tiče plivanja u narednom periodu? Pa u narednom periodu imam dva veća takmičenja, isto reprezentativna, kao što sam već rekao, Komen Cup i centralno evropsko. Te bih volio i da odem na neka, na primjer, veća takmičenja kao što su evropsko juniorsko prvenstvo i svjetsko juniorsko prvenstvo. To u dogledno vrijeme. I evo još, reci mi, zašto si se odlučio upravo za plivanje? Doduše, evo, majci krenuo sa 6 godina, kako si i sam rekao, ali evo, trebalo je istrajati, pa godinama se baviti tim sportom, ostvarivati dobre rezultate. Zbog čega upravo onda plivanje? Odakle ljubav prema ovom sportu? Pa kao što sam rekao, kada sam krenuo da naučim da plivam, uz sve te zanimljive treninge na koje sam išao u plivačkom klubu Zmaj Alpam, veoma mi se svidjelo i bilo mi je dosta zabavno, a kasnije kada sam ušao u klubski dio kluba, onda sam još više zavolio to druženje na putovanjima, te sve te uspjehe, i svidjelo mi se. I planiraš i dalje? Pa planiram da doguram sve do olimpijskih igara, a vidjet ćemo. Evo, nadamo se da sam trenutno u društvu budućeg olimpijca. Hvala Kenane na izdvojenom vremenu, i šta reći, naravno želim ti sreću u radu, sreću u plivanju i da ostvariš sve svoje ambicije. Hvala i vama što ste došli i podržali nas u ovom. Hvala lijepa. Zarina, dobar ti dan i hvala na izdvojenom vremenu prije svega. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, kao što rekoh, nedavno si bila na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine i ostvarila dobre rezultate. Kada je bilo prvenstvo i kakve utiske nosiš sa ovog takmičenja? Pa prije mjesec dana bili smo na državnom prvenstvu u Sarajevu. Plivala sam 6 disciplina, od toga sam osvojila 5 zlatnih medalja i jednu bronzanu. Bilo je lijepo. Kakva je konkurencija bila? Plivala sam sa svojim godištem, ostvarila sam dobre rezultate kojima sam zadovoljna. Konkurencija jeste bila, ali izborili smo se. Koje je to godište? Koje je godište? Koliko godina imaš? Ja sam 2010. godište, imam 11 godina. Evo, i ti i Kenan imate jednu sjajnu karijeru do sada, iako ste jedno i drugo jako mladi, dosta titula prvaka Bosne i Hercegovine. Šta bi evo izdvojila kao svoj najveći uspjeh do sada? Pa sve rezultate koje sam ja do sada ostvarila, ja sam sa njima naravno zadovoljna, s obzirom da mi imamo skromne uslove, ali
Zadovoljna sam sa rekordom kojeg sam oborila prošle godine, rekord mitinga u Banja Luci, i uskoro idemo opet na to takmičenje pa se nadam opet dobrim rezultatima. I koji je tvoj najbolji rezultat do sada, u kojoj disciplini? Pa moja omiljena tehnika je delfin, a posebno sam zadovoljna sa disciplinom 200 delfin koju sam ispevala na državnom prvenstvu. I tvoja znači omiljena tehnika je delfin. Zašto baš delfin? Pa jednostavno me privlači i volim nju da plivam posebno. Što se tiče plivanja, kada si se počela baviti ovim sportom? Pa počela sam se baviti sa nepunih 7 godina kada su me roditelji odveli na bazen kako bih naučila plivati. Nakon 3 mjeseca prešla sam u takmičarsku grupu. Oni mene nisu upisali kako bi se ja profesionalno bavila, nego kako bi naučila, ali treneri su brzo prepoznali moj talenat, pa sam prešla u takmičarsku grupu i nastala se baviti time. I reci mi, zašto baš plivanje? Koliko ti se sviđa i zbog čega ovaj sport? Zbog čega upravo u moru, jel drugi sportova, si izabrala plivanje? U čemu je draž plivanje? Pa ja jednostavno to volim, drago mi je time se baviti, uživam u tome. Kakve su te ambicije što se tiče rezultata? Šta bi evo željela postići što se tiče plivanja? Pa ja i moj trener imamo cilj za ovu godinu, to je da oborim rekord na 200 metara delfin koji drži Amina Kajtaz. Kakvi su planovi za ovu godinu, koja takmičenja slijede u narednom periodu? Pa uskoro pripremamo se za takmičenje sad u Sarajevu s Ljubavlju, a zatim se idemo na takmičenje na kojem sam prošle godine u Banja Luci, na kojem sam prošle godine oborila rekord mitinga. Reci mi još na kraju, imaš li nekog od plivačkih uzora? Da, to je Lana Pudar. I šta se po najviše sviđa kod Lane Pudar? Pa sviđa mi se to što je dobar uzor. Uzor je većini djece koje treniraju plivanje, također i meni. Također neki me poredi sa Lanom Pudar i meni je to veliko zadovoljstvo. Hvala, evo, Zarina na izdvojenom vremenu za Radio Televiziju 7 Tuzla. I šta na kraju reći, evo, osim da svakako želimo vam sreću u narednom periodu i da ostvarite rezultate koje ste planirali u ovoj godini. Hvala, doviđenja.